Moji dragi gledatelji, evo samo da vam kažem da se stvarno ispričavam što me nije sad već bilo par dana nakon što sam završio gledanje Senke nad Balkanom, ali uz puste obaveze, obitelj, posao i imao sam veliki rad na mom drugom YouTube kanalu, košarkaškom kanalu, jer traje još uvijek Eurobasket, pa sam se za sada posvetio više tome kanalu i to je sad uskoro kraj Eurobasketa, tako da evo vraćam se sutra video reakcijama ovdje, jer reakcije nikada ne prestaju, to znate jako dobro. I hvala vam što ste uvijek tu, hvala vam na vašoj svoj potpori, dragi moji, i vidimo se sutra oko 1 sat iza ponoći. Radit ću video reakciju na film Nataša. Eto, volim vas puno i šaljem vam veliki pozdrav, doslovno, evo, volim vas puno i hvala vam na svoj vašoj potpori što mi je dajete, što ste uvijek tu. Puno vam hvala i pozdrav od vašeg Daniela. Pozdrav ekipa.